Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova PU za grad Beograd uhapsili su osumnjičene za ubistvo Ranka Radoševića Eskobara na pumpi u Rušnju. Osumnjičeni za likvidaciju su Stefan Z. iz Lebana, Luka V. iz Kraljeva, sa njima je lišena slobode jedna maloletna saučesnica. Obojica imaju dosija u šteku stanu u Novom Beogradu u kom su uhapšeni, pronađeno je i oružje. Za saučesnikom, osumnjičenih Lukom P. se traga. Podsjećamo, na benzinskoj pumpi u naselju Rušanj 9. marta je sa više hitaca iz pištolja ubijen Ranko Radošević, 54 godine, zvani Šule i Eskobar, rodom iz Nikšića. Ubicu i njegovog saučesnika su snimile nadzorne kamere, što je pomoglo u njihovom identifikovanju i hapšenju. Prema nezvaničnim informacijama, Radošević se nešto posle 10 sati u svom blindiranom automobilu dovezao do pumpe da popije kafu. On je u ovaj objekat dolazio često, jer sa porodicom živi u neposrednoj blizini. Dok je sedeo za stolom i gledao u telefon, njemu su prišla dvojica maskiranih muškaraca, ispričao je jedan od očevidaca. Jedan od njih je iz papirne kese izvukao pištolj i ispalio nekoliko hitaca u glavu. On je bio mrtav gotovo istog trenutka. Gosti i radnici pumpe su u panici počeli da beže.